Odličnom igrom pre svega u prvom poluvremenu fudbaleri Bana prijatno su iznenadili svoje navijače i u 16. kolu Srpske lige Grupa Zapad savladali juče Jasenicu 1911 i Smederevske Palanke sa ubedljivih 3:0. Svi segmenti igre u našem timu bili su na visokom nivou, tako da gosti osim jedne prilike nisu bili opasni po gol Glukčevića. Pogotke za Bele postigli su Lopatić, Vučićević i Petar Petrović. Mislim da su igrači svjesni situacije u kojoj se klub nalazi, tako da su danas uz veliku borbenost, veliko znanje, veliko htjenje su došli do veoma važna 3 boda. Rezultat je, mislim, sasvim realan u jednoj kvalitetnoj utakmici sa jednim dobrim protivnikom, jednako korektnoj igri. Zaista se zahvaljujem igračima na fair sportskoj igri, na njihovoj velikoj želji i volji za ovom pobedu. Pre svega zahvalio bih se publici što je došla u ovolikom broju da nas podrži i ovom prilikom pozvao bih da svaku narednu utakmicu ovdje kući dođu i da nas podrže. Što se tiče same utakmice, znali smo da nam dolazi jedna neugodna ekipa Jasenice, znali smo da moramo da damo ne 100 nego 200% sebe da bi dobili ovu utakmicu. Znamo svi u kakvoj situaciji klub nalazi, tako da bi se stvarno pre svega najviše zahvalio našim mojim saigračima koji su se izdigli iznad ove situacije i dali 200% sebe da dođemo do ova 3 boda za nas veoma bitnu nastavku prvenstva. U narednom kolu fudbaleri Bana gostuju u Požarevcu ekipi Mladi Radnik. Na otvaranju drugog dela prvenstva Zonske lige Grupa Morava fudbaleri Rudara poraženi su juče u Kragujevcu od domaće Slavije rezultatom 2:1. Jedini gol za zeleno-crne postigao je Novajlija Idrizović. Rukometaši Bana nisu uspjeli da ostvare pobedu nad direktnim rivalom za visok plasman. U subotu derbiju 10. kola druge lige Kopaonik poraženi su na svom parketu od prve petoletke iz Trstenika rezultatom 24:22. U zanimljivom meču pitanje pobednika rešeno je u samom finišu utakmice, a najefikasniji u našem timu bili su Popović sa 8 i Jovanović sa 6 golova. Golman Andrić upisao je 17 odbrana. Fudbaleri kluba Malog fudbala Raška ostvarili su prvi trijumf na svom terenu u nastavku sezone. U okviru 16. kola u subotu savladali su ekipu RB iz Valjeva sa ubedljivih 5:1. Golove za fudbalere Raške postigli su Jovanović, Borović i Mutavđić, koji je bio trostruki strelac. U 23. kolu druge regionalne lige Grupa Zapad košarkaši Bana poraženi su sinoć od ekipe Korićani iz Kragujevca sa 81:49. Odbojkašice Bana upisale su drugu pobedu u prvenstvu. U subotu u 12. kolu međuregionalne lige, posle preokreta, savladale su tehničar iz Kraljeva sa 3:2 u setovima. U suštini nije bilo toliko loše, prva 2 seta je bilo malo. Nismo očekivali tako prošli put dok smo igrali protiv njih. Bilo je mnogo lakše, mada tu ima i par novih igrača, ovo je seniorska ekipa. Vratile smo se posljednja 3 seta, to je solidno bilo, za razliku od ova prva 2. Mislim da smo mi u ovom trenutku kvalitetnija ekipa od njih. Nismo smeli, pošto smo u kadetskoj ligi igrali sa njima, iste su ekipe igrale, dobijali smo ih 3:1 i ovdje i u Kraljevu. Mislio sam, trebalo je da bude mnogo lakše, međutim, to oni su odigrali dosta kvalitetnije. Mi nismo bili prva 2 seta uopšte na utakmici i onda su oni napravili to što su napravili, tu razliku od 2 seta, međutim, nekom, ajde, konsolidacijom i stvarno dobrom igrom, uspjeli smo da ih stignemo i da uzmemo ta 2 boda. Dosta bitno ovako za ovu mladu ekipu. Ovo je veliki rivalitet između naša 2 kluba, to jest između igrača. Mogli ste sami da vidite i onda, šta znam, ovo je zadovoljnost. Dobre pobjede se zube ne gleda, mada mislim da je trebalo bude mnogo ubedljivije sa naše strane. U 9. kolu odbojkaši Rudara savladali su na svom terenu ekipu Napretka iz Kruševca sa 3:1 u setovima.